Vraćamo se domaćim temama. Petar Gajić iz Čađavice kod Bijeljine, koji je preminuo pre dve godine, navodno je 20-godišnjem komši ostavio oko milion maraka, iako je imao kćerku. Advokat brata i kćerke pokojnog Gajića tvrdi da je Petar preminuo samo nedelju dana od tada napisanog testamenta pod u najmanju ruku sumnjivim okolnostima. Čitav slučaj Gajić obavijen je velom tajni i prati ga niz nepravilnosti i propusta u ponašanju i radu svih onih koji su bili povezani sa slučajem, kaže Duško Tomić, advokat brata i kćerke pokojnog Petra Gajića. Da čovjek umre sam u svojoj kući, da mu se nakon toga zapali krevet, da mu nađemo zapaljenu pidžamu, a prije 7 dana je ostavio testament gdje sve ostavlja unuku. Onda se ispostavi da mu nije ništa, da je to komšija, pa se ispostavi da ne znamo gdje je leš odvučen, pa se ispostavi da je faleš, mrtvozornica, doktorka je dala potvrdu da nije vidjela leš. Tomić kaže da je pokojnom Gajiću komšija zaista pomagao zadnjih nekoliko mjeseci, ali tvrdi da nema testamenta niti ugovora o doživotnom izdržavanju. Sve pokretne stvari je prodao komšija, sve, prije nego što je postao zvanični vlasnik. Pa onda kad mi poništavamo taj testament, onda komšija tuži nju da nije dostojna nasljeđa, pa na kraju nađemo na crkvenoj ogradi zlatne pločice gdje Gajić Petar prije smrti uostavlja pismeni faktički testament da pored sebe stavlja svoju čerku da pokaže da je to njegova čerka. I mi osnovno sumnjamo da se radi o teškom kriminalu i to želimo dokazati. Pokojni Gajić je, ističe Tomić, imao oko 100 dunuma zemlje i veliku ušteđevinu, a njegovo zemljište, kaže, leži na termalnim vodama. Dodaje da Petrova bivša supruga kćerku nije vidjela otkako je bila beba, ali da su u kontaktu nakon njegove smrti. Na upit BN televizije da li je tužilaštvo pokrenulo istragu u slučaju smrti Petra Gajića, okružno javno tužilaštvo Bijeljina je odgovorilo. Obavještavamo vas da je dežurni tužilac 29. novembra 2022. godine obaviješteno o istom slučaju od strane službenika Policijske uprave Bijeljina, koji je naložio preduzimanje potrebnih mjera i radnji. Okružnom javnom tužilaštvu Bijeljina još uvijek nije dostavljen izvještaj Policijske uprave Bijeljina o preduzetim mjerama i radnjama. Porodica i komšije pokojnog Gajića nisu htjeli pred kamere, ali su nam u neformalnom razgovoru rekli da je mladić kojim je Gajić navodno ostavio milion maraka brinuo o njemu i vodio ga kod ljekara, a da je to prihvatio jer niko drugi nije htio, iako je pokojni Gajić, kako kažu, mnogima nudio imanje za doživotno izdržavanje. Potvrđuju da se Petrova kćerka i njena majka nisu viđale, ali isključivo zato što to, kako su nam nezvanično rekli, nisu dozvoljavali pokojnik i njegova majka. U jednom se svi slažu, a to je da je u svemu tome najtužnija sudbina Gajićeve kćerke, koja se godinama nalazi u psihijatrijskoj ustanovi na Sokocu.